Deveti internacionalni festival folklora Dukat Fest ove godine biće održan od 18. do 22. juna. Organizatori su odlučili da će od ove godine, pored bogatog takmičarskog programa u kojem se predstavljaju ansambli iz svijeta, da obogate i propratni program. 10 folklornih ansambala iz Kolumbije, Indije, Šrilanke, Indonezije, Slovačke, Letonije, Turske, Španije, Srbije, Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine učinit će da ovogodišnji Dukat Fest bude jedan od najzanimljivijih do sada. Mi smo dio programskih aktivnosti iskoračili kako po svom kvalitetu, tako i po svom sadržaju, odnosno malo drugačijim konceptima. Kompanija Entel pokrovitelj je zanimljivog noviteta Step Out Konera, a Radiotelevizija Republike Srpske generalni medijski pokrovitelj festivala. Nešto što će približiti etno, odnosno taj neki, da kažem, tradicionalni način modernom i možda približiti ovaj festival nekim mlađim naraštajima. Kao i do sada, Radiotelevizija Republike Srpske kroz svoj program pratit će dešavanja tokom svih festivalskih dana, a centralno veče sa tvrđave Kastel, naši gledalci imaće priliku pogledati i na našem programu. Od ove godine ulaznice za centralno takmičarsko veče naplaćivaće se po simboličnoj cijeni od 3 marke.